Na početku, naravno, želim da se zahvalim organizatorima ove današnje konferencije, koje očigledno i po broju prisutnih i zainteresovanih predstavnika lokalnih samouprava već pokazuje koliko je dobro i ozbiljno organizovana, pre svega gradu Novom Sadu. Naravno, ne treba zaboraviti ni našeg domaćina Color Press grupu, program Ujedinjenih nacija za razvoj i Švajcarskoj kancelariji za saradnju. Posebno želim da se osvrnem da smo uveli i portal za nadzor nad javnim finansijama i koji obezbeđuje povezivanje Narodne skupštine sa postojećim sistemom u Ministarstvu finansija, Upravi za trezor. I to omogućava neposredan uvid svakom poslaniku da na vrlo jednostavan, efikasan način prati trošenje sredstava iz budžeta Republike Srbije. Time je na najlakši i najplastičniji način obavljen nadzor nad javnim finansijama i naravno naš cilj je da nastavimo da radimo na ovim važnim poslovima. Find out, you let me know.